Iskoristite naredna dva dana jer ćemo biti pod utjecajem polja visokog vazdušnog pritiska koji će obezbediti sunčano vreme. Temperatura sutra i u utorak iznad prosječnih vrednosti, u ponedjeljak i do 25 stepeni. Od srede ponovo na oblačenje sa kišom, padom temperature i na planinama sa snegom. Sutra u Srbiji jutro sveže, mestimično s maglom. Tokom dana pretežno sunčano i toplo. Duvaće slabi umeren zapadni i jugozapadni vetar. Jutarnja temperatura od 4 do 10, najviša dnevna od 20 do 25 stepeni.